أذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحومك الطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد uzvišeni ciljevi, elan, ta unutrašnje zbivanje koje se dešava u čovjeku koje ga tjera ili koje mu daje impuls da radi, da nešto postigne, da bude u nečemu najbolji. Večerašnja tema je i počet ću sa jednim sloganom: ne daj nikome i nemoj nikome dopustiti da ti udara granice tvog uspjeha. Bilo koje stvari. Muslimani su uvijek kroz historiju bili najbolji u svemu. Kada su se čitaba dohvatili, kada im je objava došla, kada je Allah poslao posljednjih poslanika, alejhi salatu wasalam, bili su nakon saznanja najčitaniji, najobrazovaniji, sa najvećom memorijom, sa najvećim spisima. Historija čovječanstva nije zabilježila veće korištenje pera od Adema alejhi salatu vesselam, i Allah zna će ga zabilježiti do sudnjega dana od korištenja pera ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A mi dobro znamo da prvo što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio od svih stvorenja da je bio kalem, pero. I prvo što je bilo, prva objava, prvi ajet je bilo ikra, vezano i za pero. Kako ćeš nauk steći, ako nećeš zapisati. Ako ne ovim perom, onda perom memorije, perom hifsa. Pa onda ne daj da iko djeluje negativno na uzvišeni cilj svakog od nas. Nekom će biti da bude najbolji u Kur'anu. Nekom će biti da bude najbolji u medicini. Nekom će biti da bude najbolji u nekoj drugoj oblasti. Čuli ste prije neki dan efendiju kako kaže da su stari naši znali reći: nije džajz, nije dozvoljno živjeti u mjestu gdje nema hafiza, to jeste gdje nema alima i gdje nema doktora, bejtara. Znači gdje nema onoga ko će izliječiti tvoju dušu i onoga ko će izliječiti tvoje tijelo. A nije dozvoljeno ni živjeti u kući koja je tek tako skovana ili uspravljena, ona je bez ikakvih proračuna, pa da nakon dvije godine se strovali na tebi, na tvoju djecu i tvoju porodicu i tvoj metak. Ljudi su kroz historiju davali razne definicije tih uzvišenih ciljeva, tih ambicija koje svako od nas ima urođene, poput ponašanja, poput inteligencije. Svako dijete se rodi sa određenim nivom svega toga. Pa onda vidite, dijete od malih nogu kaže, šeitan ga neonio, kaže, ne može ga zaustaviti. Drugo, veli mirno, kako ga je Allah dao na ovaj svijet, ono je mirno, zna poslušat, zna. Znači, nekoga Allah subhanahu wa ta'ala stvorio, a vidjet ćemo i razumijemo to iz predaja hadijski, da na dijete djeluju grijesi roditelja koje čini, ali također i djeluju dobra djela koje su činili roditelji. Pa onda ono bezgriješno dijete jadno ispašta zbog grijeha njihovih roditelja koji su činili tokom svoga života. I pozitivno i negativno. Pa ćemo onda vidjeti da
na jaci i namazu kad smo učili ajete u kojima Allah Đalešanuhu spominje Marijemu alejsalatu vesselam. Kako je ona očuvala svoju čast, ahsanat farđaha, pa je Allah subhanahu wa ta'ala zbog toga udahnuo u nju ruho, to jest Isa alejsalatu vesselam. Mnogo žena danas čuva svoju čast, ali nije doseglo nivo Marijeme alejsalatu vesselam. Zbog čega? Nije Marijema samo očuvala onu fizičku svoju čast, nego je očuvala i duševnu. Pa je onda Allah na kraju sure u kuranskom ajetu uspoređuje sa ljudima da je bila jedna od najpobožnijih u svojem vrijeme od ljudi i od žena. وَكَانَتْ مِنَ الْقَانِتِينَ. A kanitin je množina ljudskog, muškog roda. A kanitat je ženskog roda. Ali Allah Đalešanuhu uvrštava nju, znajući da su po hadisu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme mnogi ljudi usavršili svoj moral po vjerodostojnom hadisu, a od žena su to samo taj među ostalog Marijem alejsalatu, što znači da je očuvanje časti, lijep porod, inteligentno dijete, pametno dijete, poslušno dijete koje će se sutra roditi, slušati svoje roditelje, zavisi i tekako od odnosa roditelja prema Allahu Đalešanuhu, prema njegovoj vjeri, prema grijesima i prema svemu ostalo što utiče pozitivno i negativno na kasniji porod. Što znači da inteligencija i ambicije rode se kod djeteta, međutim nisu ključne. Neki učenjaci su definisali tu ambiciju, elan i uzvišeni cilj koji čovjek ima kod sebe da bi postigao nešto, da bi usavršio nešto onoliko koliko je moguće. Kaže da definicija toga da nisi zadovoljan ni sa čim osim sa tim ciljem kojeg si sebi postavio. Što ujedno i aludira na to da svako od nas mora da ima određeni cilj u svom životu. Osim uzvišenog cilja i krajnjeg cilja nakon našeg boravka na ovome dunjaluku, da svako od nas, prvo mi, zatim naše porodice, skrasimo se u džennetima i da zaslužimo Allahu zadovoljstvo, također svako od nas mora da ima cilj na ovome svijetu kako bi bio koristan sebi, porodici, društvu u kojem živi, da bi na adekvatan način načinio onu zajednicu društvenu o kojoj Allah Đalešanu kaže u suri Al-Hujurat: Ja juhan nas inna halaknakum min zekrinu unfa, o ljudi, mi vas od jednog čovjeka, jedne žene stvaramo. Vaja'alnakum šu'uban wa qabaila li ta'arafu, i učinili smo vas narodima i plemenima da biste se međusobno upoznali. Kako će jedan narod, jedno pleme, jedna porodica, jedno društvo, jedna država opstati osim da u njoj budu ljekari kvalitetni, da budu ekonomisti kvalitetni, da budu građevinci kvalitetni, inženjeri itd. Ne može jedno društvo opstati osim sa tim faktorima. A ko je najpreči, kada pogledamo, ko je najpreči da bude najbolji u tome? Pa muslimani. Zbog čega? Iz jednog razloga što musliman kada uči bilo koji nauk, kada bilo koji nauk naučava i njemu podučava, radi to isključivo Allaha radi. Ima dodatni motiv da bude najbolji u onome što radi. I onda se čudom čudit da imamo studenta muslimana svjesnog Allaha Đalešanuhu, klanja 5 vakata namaza, a omakne mu se nekoliko puta u semestru ili u godini da padne predmet ili da ga ne položi. Pa može se jednom desiti, pa desila se situacija, ali musliman mora, ne smije se zadovoljiti sa prošao sam. Musliman, mladić, koji ima jake ambicije u svome životu, da sutra bude najbolji, da sutra postane dio svoga društva koji će uz Allahu pomoć djelovati, kao što ćemo vidjeti, da onaj koji ima uzvišene ambicije, uzvišene ciljeve, da je to osoba sa kojom je poželjno svi da se druže, svi ga traže, svi žele njegovo društvo, njegovu blizinu, njegovu korist, i da on kroz to, kroz te svoje ambicije, kroz te svoje ciljeve koje će postići u životu, da bude od koristi svima,
da svi osjete blagodat onoga što on izveo. Radi čega? Jer Allah dželle šanuhu, kao što nagrađuje za ibadete koje je propisao, poput namaza, posta, zekijata, također nagrađuje i za ono što mi uradimo korisno jednim drugima. Čak šta više, kad čitamo hadise koji govore o međusobnom pomaganju brata muslimana, drugom bratu muslimanu, o međusobnom izlasku u susret, razveseljavanju muslimana, a kuće većeg veselja kada dođeš nekom i olakšaš, dođe ti bolesnik, pa mu ti kažeš nijako boda, nije problem, nije bolest, ona je nikakva, ono, neizlječiva, ima nade za tebe, da ne uliješ mu nade u njegov život, dadneš mu ambicije, kažeš ako boda ti ćeš živit ovako, onako, dadneš mu lijek, zamoli, kažeš mu dovi Allahu da te izliječi. Kod nas su lijekovi, kod Allaha je lijek, izlječenje. Na taj način, znači da budeš od koristi, da uliješ nadu i sreću u srce jednog muslimana, što je došlo u hadisu, mi to svi, alhamdulillah, dobro znamo. Međutim, ponekada insan, kao što kaže Omer radijallahu anhu, a vezano je za ovu temu, kaže, držite se uzvišenih ambicija i nemojte ih popuštati. Kaže, ne vidim na ovome svijetu čovjeka koji je više propao od onoga koji izgubi svoju ambiciju. To Omer radijallahu anhu kaže. Da svako od nas zacrta sebi cilj. Ja alhamdulillah imam jake ambicije da postanem dobar hafiz Kur'ana, da sutra naša djeca se koriste od nas, da imamo u našoj državi nekoga ko će ponijeti jednu nauku koja se tiče Allahovog govora, da spadne grije, jer znamo da svaka nauka, bila to vjerska ili ovo svjetovna, koja je vezana, usko vezana za opstanak jednog društva i bez koje se ne može u jednom društvu opstati, ta nauka je Allah je Đalešanuhu načinio farzom, strogom obavezom, na jednoj grupi da je nauče i da je u praksu sprovedu onoliki broj koliko je dovoljno da to društvo zadovolji sve svoje potrebe. Nakon toga spada obaveza sa ostali da je nauči, poput medicine, poput ostali oblasti. Tako i Kur'an. Drugi kaže, ja želim da budem kvalitetan doktor, da medicinu imam u malom prstu. I on svu svoju mladost, pored toga što zna šta Allah Želešanu njega traži, usmjerava ka tome svo svoje vrijeme. Sve blagodati koje Allah Želešanu dao. Međutim, vidjet ćemo da u zadnje vrijeme malo je takvih ljudi. Malo je ljudi koji zaista možemo sresti, da ti u njegovom ponašanju, u njegovom izgledu, njegovim riječima, gestovima, možeš primijetiti da ima nekakve uzvišene ciljeve. Malo je toga. Prije toga je bilo više. I navešćemo nekoliko primjera kako su prije muslimani razmišljali daleko. I Allah Đelešanu u suri Vakija spominje to. وَسَابِقُونَ السَّابِقُونَ. Pazite, Kur'an direktno, bez imalo sumlje, postiče na ove ambicije. Kada Allah kaže وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةِ رَبِّكُمْ. Požurite kao oprostu gospodara svoga. وَسَابِقُوا. Natičite se. Znači, trčite ka Allahovom oprostu. وَفِي ذَلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ. I neka se na tom putu natiču oni koji žele da se natiču. Pa onda onaj hadis da je dozvoljeno zaviditi dvojici. Koja su to dvojica? Kome Allah dao znanje? Kur'an. Pa po njemu radi, postupa. Či znao, dao mu je Allah Đelešanu znanje. Dao mu je da zna da kroči na ovom. I dao mu je metak, pa ga troši. A Ibn Abbas kaže, radijallahu anhu, kada je došao do kur'anskog ajeta, inna ekramekum indallahi etkakum, a najbolji kod Allaha i najplemenitiji su oni koji su najbogobojazniji. Pa kaže, karamu dunja gina, ponos ili plemenitost ovoga dunjaluka je bogatstvo.
A ne misli se na bogatstvo samo dinar i dirhem. A ulazi u to. A keramul ahira et takva. A plemenitost onoga svijeta, ahireta, je takvaluk i bogobojaznost u Allaha Đalešanu. Nema džaba je udjelivanje, džaba je sva ostala djela ako insan nema kod sebe takvaluka. A vjerujte mi, ništa ne može podići takvaluk na nivo, niti ga ustabiliti kao što ga može ustabiliti znanje o Allahu Đalešanu. Jer ti, kada naučavaš svoju dušu, podučavaš svoj nefs, čitajući tefsir, čitajući Kur'an, čitajući hadise, siru, upajajući te neiscrpne izvore znanja i nauka, ti automatski svoju dušu naučavaš takvaluku. Jer kada stalno spominješ kur'anske ajete u kojima kaže Allah Đalešanu, inna Allaha alimun habir, Allah je znani i dobro je obaviješten. A, kažeš, ne smijem, kad sam sam, ne smijem činiti grije. Wallahu ja'lamu mutaqallabakum mathwaakum. Zna Allah i šta vi krijete i kad ste sami, kad van izlazite, kad se družite, kad pričate, sve Allah zna. I ono što na javu iznosite, sirran wa jahra. I ono što duboko u svojim prsima, u svojim srcima krijete, u najdubljem zrru i onom atomu srca, Allah Đalešanu zna vijest o tebi. Očisti to sa znanjem, sa Kur'anom, sa zikirom, sa dovom. Ibnul Qayyim, rahimahullahu ta'ala, kada je definisao ulul himme i uzvišene ambicije, kaže, uzvišena ambicija je ta koja ne da čovjeku, muslimanu, da zastane na bilo kojem cilju ispod Allaha Đalešanu. Cilj mu je Allah Đalešanu. Učim predmet anatomija, ubi me u drugoj godini na medicini. Allahu moj, rad tebe učim. Vidit ćeš da će postati lahko. Sa Allahovim imenom sve je lahko. Samo reci Allah. Sve će postati lahko. Pa elektrotehnika tamo 4 godine, elektrode, ova struja, ona struja, više ne znaš ni gdje se spaja, ni gdje se raspaja. Sa Allahovim imenom sve je lahko. Kaže dalje Ibn Qayyim, وَأَلَّا تَتَعَوَّضَ عَنْهُ بِشَيْءٍ. I ni sa čim nije zadovoljan da se zamijeni osim sa Allahovom opcijom. Ne želi ništa drugo. Da mu neko ponudi nešto drugo. Mimo Allaha Đalešanu. Evo ti ovaj put, bit ćeš bogat, imat ćeš slavu. Hajde radiš na ovom mjestu. Hoću li ja moći na tom mjestu da budem musliman? Da Allah bude sa mnom zadovoljan? Da Allah Đalešanuhu na sudnjemu danu ne bude srdet sa mnom? Može? Ja sam tu, od koristi. Ne može? Ja to radi Allaha Đalešanuhu ostavljam, znajući da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, neće vjernik ostaviti nešto Allaha radi, a da mu Allah Đalešanuhu neće dati ono što je bolje od toga. Kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, onaj koji kroči ka Allahu Đalešanu i onaj koji kroči ovome svijetu mora da ima uzvišene ambicije i mora da pri sebi ima znanje koje će ga uputiti i voditi kroz ovaj svijet. Znanje je ključ svega. Znanjem ćemo postići lagodan život na ovome svijetu tako što ćemo sebi olakšati sa znanjem, znati kuda vam treba da idemo, znati znakove na putu, a na onome svijetu znanje će odvesti svakoga onoga koji bude iskren radi Allaha učio i sprovodio ono što zna u praksu, to će ga odvesti ravno do dženetskih bašta. Kao što smo rekli na početku, imamo ambicije koje su urođene kod insana. Tako će biti dijete koje je već u obdaništu. Jedno je pametnije, drugo baš i ne može da nauči odmah, treće. Međutim, ona stečena ambicija i onaj stečeni nagon unutrašnji koji te goni da učiš, da saznaješ, da budeš bolji, da budeš najbolji,
To je taj pravi koji se traži. I on će te odvesti do onoga cilja koji, na koji ti ciljaš. I vjerujte, nema pod nebeskim svodom ono što sebi zacrtaš od mogućih stvari, a da nećeš ispuniti ako budeš iskreno zanijetio ime Allaha Đalešanuhu. I nemoj se osvrtati, imamo dosta primjera. Čitao sam skoro prije neki dan knjigu momka koji je iz Omana, koji je sa 25 godina radio u prodavnici svoga babe kao dostavljač robe. Nazove u prodavnici, toga kod nas malo ima. Međutim, u arapskom svijetu otprilike nema prodavnice ni supermarketa da nema te dostave. Hoću deterđent, ulje, šećer, kahva, ovo ono, zapiše broj telefona, adresu i dolazi besplatna dostava. Tako da si ti otprilike i ne pomjeraš iz kuće, dolazite na kućnu adresu. Ovaj momak kojeg je ovaj šejh u svojoj knjizi nazvao nepismeni Muhammed je imao 25 godina kada nije znao da piše ni da čita. Na kraju je postao direktor Islamske banke. Znači čovjek koji kada bi htjeli nešto da proračunaju, njemu se obratili. Zato što je imao ovu ambiciju i pored toga što su mnogi govorili, ti si već ostario, ti si dostavljaš, nema od tebe ništa, dok su djeca druga u prvom osnovnom i drugom učila tablicu množenja i dijeljenja, ti si onaj, babo te nije dao u školu, ovako, onako, iz Bangladeša bolje od tebe znaju da čitaju, da računaju, nema od tebe ništa. On se nije osrćao na to, nije ga bilo stica 26 godina da poput malog djeteta od 4-5 godina po tabli crta neke nepravilne linije, kako bi naučio abecedu i kako bi naučio da piše od 1 do 10. Tako i nas. Nemoj da nam šeitan priđe pa kaže ja imam 30 godina, a nisam još arapsko pismo savladao, sufaru, kako će oti sad kod efendije, kod šejha da učim isponova, i onda ćeš ostati cijel život, nećeš ništa postići. Niti ćeš naučiti arapsko pismo, niti ćeš naučiti Allahovu knjigu. A vjerujte da nakon gubitka imana, znači gubitak imana u Allaha Đalešanu je najveći gubitak koji može zabilješiti onaj pero na ovome svijetu. Međutim, doći pred Allah kao musliman, kao vjernik, nadajući se Allahu milost, a ne znati, učiti Allahov govor na čistom arapskom jeziku. Ne moramo znati prijevod, ali da naš jezik izgovara te harfove, to je gubitak. To je gubitak i sigurno je onaj da svakog muslimana treba da bude Allah Đalešanu stid. Ako ima vremena, a nije još naučio arapsko pismo, neka nađe nekoga ko će ga podučiti. Neka to potraje i mjesecima ako treba. Ali da kroči u Allahovu knjigu. Da je otvori, da je uči onako kako je objavljeno. Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallame u hadisu kojeg Ebu Isa kaže da je Hasanu sahih, od Ebu Kebši kaže da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Thalathatun uqsimu alaihinna wa uhadithukum hadithan fahfadhuhuma naqasa malu min sadaqa. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam: Slušajte, kaže, reći ću vam sada tri stvari. Dobro ih zapamtite. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je njegov govor, nije moj. Ma naqasa malu min sadaqa. Tako mi Allaha, kaže, neće imetak biti umanjen zbog sadake koju si izdvojio. Budi ubijeđen. Sadaku koju si dao, to ti neće umanjiti tvoj imetak. وَلَا ظُلْمُونَ عَبَدَ مَظْلَمَ فَصَبَرْ عَلَيْهَا إِلَّا زَادَهُ اللَّهُ عِزًا. Niti zulum i nepravda na koju ćeš pretrpiti i strpiti se Allaha radi na njoj,
a da ti Allah Đalešanuhu neće ponos još više povećati zbog toga što saburao. Znači, ako ti je neko nepravdu učinio, saburaj na nju. Nemoj mu uzvratiti. Nemoj biti poput njega. Allah Đalešanuhu će ti sigurno povećati ponos zbog toga što si osaburao. وَلَا فَتَحَ عَبْدٌ بَابَ مَسْأَلَةٍ إِلَّا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْهِ بَابَ فَقْرٍ. I neće niko početi da prosi i da traži bez razloga. Znači ima, da mu je dovoljno. Međutim, i dalje traži. A da Allah Đalešanuhu mu neće otvoriti vrata siromaštva. To je sigurno. Kaže poslanik dalje. I sad ću vam reći nešto, pa dobro zapamtite. Innama dunja li arba nefar. Dunjalukom kroče četvorica. Abdun, razakahu Allahu malen u ilmen, fa huwa yattaqi fihi rabbe. Roba kojeg mu je Allah Đalešanuhu dao imetak i znanje. I on se na tome putu boji svoga gospodara. Wa yasilu fihi rahima. I na tome putu obnavlja rodbinske veze. وَيَعْلَمُ لِلَّهِ فِي حَقَّ. I zna Allahovo pravo u svemu. فَهَذَا بِأَفْضَلِ الْمَنَازِلِ. Ovaj čovjek je među najboljim ljudima na ovome svijetu. وَعَبْدٌ رَزَقَهُ اللَّهُ عِلْمًا وَلَمْ يَرْزُقْهُ مَالًا فَهُوَ صَادِقٌ نِيَّ. I drugi čovjek, rob Allahov, kojim je Allah dao znanja, nije mu dao imetka, ali ima iskren nijet i kaže gospodaru, يقول لو ان لي مالا لعملت بعمل فلان. Da mi je Allah dao imetak poput onoga drugog, i ja bi ga dijelio kao on. Kaže Allah poslanik, doće na sudnjem danu, ima čistu nagradu. Zašto da nas prolaze dobra djela za koja se nikako neće umoriti? Nemaš imetka, želiš da udjeliš, samo iskrenijet. Gospodar moj, čuo sam za tog i tog milionera. Dijeli danonočno. Nema godine da ne izvoji zekat. I pored toga daje sadaku. I napravio je ovdje džamiju. Ovamo školu. Tamo bolnicu. Gospodar moj, da imam i ja i metak i milione, ja bi to isto uradio. Dođiš sa sunjem u danu. Iznenadiš se brdo dobrih dijela. Odakle, ja Rabbi, iz srca tvoga. Iz tvog iskrenog nijeta kojeg si zanijetio. Da ti Allah dao taj metak i ti bi to isto uradio. Ali pogledajte, sada dolaze dvojica skroz drugačiji. وَعَبْدُ رَزَقَهُ اللَّهُ مَالًا وَلَمْ يَرْزُقُهُ عِلْمًا. I rob kojemu je Allah dao i metak, ali mu nije dao znanje. Ne zna. Kad je sabah, kaže, ne znam. Kad će jacija? Kaže, vjerujem ja i ne klanjam. Pa što ne klanjaš? Kaže, ne znam. Cijel život, šta god ga upitaš, on kaže, ne znam. فَهُوَ يَحْبِتُ فِي مَالِهِ بِغَيْرِ عِلْمِ. Gazi po svome imetku, troši ga bez znanja. وَلَا يَسِلُ فِيهِ رَحِمَ وَلَا يَعْلَمُ لِلَّهِ فِيهِ حَقَّ. Niti rodbinske veze obnavlja, niti zna Allahovo pravo. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, فَهَذَا بِأَخْبَثِ الْمَنَازِلِ. To je najgori čovjek. Znanje. وَعَبْدٌ. I rob, niti mu je Allah dao znanja, ni imetka. Ali pogleda onoga što mu je Allah dao imetak, kaže, ej, da je i meni onako da se naslađujem. Pa jedan momak u našoj lijepoj Bosni gleda onaj televizor, prebacuje kanale i gleda onoga tamo čafira što se naslađuje i kaže da sam je, da je i meni Bog dao ono. A bola, nemoj tako. Allah ti je dao nešto bolje. Allah Đalešanuhu ti je olakšao, pa si i u muslimanskoj porodici se rodio. Pa ti se lijepo ime dalo.
pa ti se i prilika pružila da i u Mejtef odeš. Ništa to iskoristio nisi, nego su roditelji krivi što su ti ubacili LCD ekran i ti si cijel dan gledao kako oni šutaju loptu lijevo, desno, lijevo, desno, lijevo, desno. I nikad prestat lijevo, desno, i on opet gleda, kaže, a da mi je ko on. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, bit će proživljen na sudnjemu danu shodno njegovom nijetu. Imaće istu kaznu ko onaj što je cijel život lijevo, desno, išao tamo po nekakvim barovima i nije nikako znao za dragoga Allaha dželešanu. Zbog toga Allah dželešanu u suri El-Vakija kaže وَسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ, i oni prvi uvijek prvi. Al kada i ko? Kaže ثُلَّتُن, u trećem ajetu nakon ovoga, ثُلَّتُن مِنَ الْأَوَّلِينَ, mnogo će bit prvaka od prijašnjih naroda, وَقَلِيلٌ مِنَ الْآخِرِينَ, ali Boga mi malo će biti od ovih kasnijih, jer ovi kasniji malo malo pa prebace tamo, pa vide nekog igrača, pa vide glumca, pa na internetu vide ono, pa i onda ga žele minu. I umjesto jadnih da ima uzvišene ambicije da nešto postane u svom životu, on ima negativne ambicije. Imamo pozitivne ambicije, imamo negativne ambicije. I vidjeli smo kroz ovaj hadis kako je onaj što mu je Allah dao znanje, pa je znao da iskoristi shodno svome znanju pozitivnu ambiciju, pa iako nije imao imetka, znao je da uloži svoj nijet. Uložio je svoj nijet iskreno i svoje srce iskreno ka Allahu Đalešanu, pa će na sudnjemu danu imati istu nagradu ko onaj što ima imetak. A ovaj sa negativnim ambicijama, jednik siroma, zato je ohol siroma, je na najgoroj deređi ili dereki kod Allaha Đalešanu. Nema na čemu da se oholi. Ali ovaj nema ni znanja ni imetka, kaže, e da mi je ko onaj. Pa onda Allah Đalešanu kad uništi Karuna, a prije toga njegov narod, kada ga viđe, kaže, u onim njegovim ukrasima i lancima i svom svitom koji ga prati, ja lejtelena mislema utje Karun. A, da je nama, kaže, kao što ima Karun, kako bi se mi naslađivali. Kada ga Allah Đalešanu u zemlju poslao i kada oni njegovo carstvo i zlato, dijamanti propadoše, šta rekoše oni koji su do juče govorili? Hvala Allahu kad smo se spasili, kad nismo zajedno sa Karunom otišli dole. To je opomena bila. Ali vjernici, oni sa visokim ambicijama, oni su i prije, čim su ugledali Karuna, kaže, nema od ovoga ništa. Zašto? Imali su znanje o ahiretu. I imali su znanje o dunjaluku. Znajući da je dunjaluk prolazan, a da je ahiret vječan. Kad god vam dođe teško, kad god vam dođe nešto što će vas buniti, sjetite se samo jedne stvari. Da je dunjaluk valjo, da je ičemu valjo, bio bi podređen našem Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Nije ga imao. Često nije imao ni da jede. Bio je upitan da mu se pretvori brdo Uhud zlatom i nakitom i draguljima i da sve ima, da bude vjerovjesnik i kralj, sve je odbio. Samo da ima najveću ambiciju prema Allahu, a to je da bude Allahov poslanik i Allahov halil, prijatelj Allahov, bliski. To je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem želio. Iako je mogao da izabere da bude vjerovjesnik i da bude kralj, da ima hajri ovoga i onoga svijeta. Međutim, onaj pametni musliman, pametni vjernik, koji ima najuzvišenije ambicije ka Allahu Đalešanu, kao što je došlo u definiciji Ibn Qayyima rahimahullahu ta'ala, to je onaj koji će kada dođe mas'ela, pitanje dunjaluka i ahireta, uvijek će izabrati ahiret. Sada ću za Allahu pomoć navesti par primjera ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako su oni imali ambicije? Pogledajte, njih je odgajao najbolji odgajatelj, najpametnije Allahovo stvorenje, najbogobojaznije. Kako im je davao smjernice, pa onda se nama čudo čudit, kaže, kad dođe hadis i onda ashab, kad nešto upita, kaže, jesmo pitanje bilo na mjestu. E, zato što je i njegovo znanje bilo na mjestu.
Pa kada Rabija ibn Ka'b al-Aslami dolazi do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže mu poslanik sel, upitaj me nešto. Reci nešto što bi ja dovio Allahu za tebe. Kaže, es'eluke murafaqataka fil dženne. Zamolit ću te da budem blizu tebe u džennetu. Allahu ekber. Pa mogu li ti biti komšija? Pa do vrata, do vrata. Hajde svako jutro da te otpratim kući. Džennet. Kako je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgajao. Hadis dolazi. Onda sve nam se sad stvari ono, i nama odmah u glavi. U glavi nam se slažu kocke. Kada pitate Allaha, pitajte ga za firdevs, ambicije, gore. Kaže Ukaša, poznati ashab Ukaša, kada je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme govorio o skupini ljudi koji neće biti pitani na sudnjem danu izašta. Bujro mu džennet odmah. Hajmo. 70.000. Kaže Ukaša odmah. Mogu li ja biti od njih? Možeš. Usto drugi ashab. Mogu li ja, kaže, preteko te Ukaša. To ste ambicije. Budeš najbolji u onom fahu kojim ti si uzeo smjer u tome. Daj, budi najbolji. Ne daj nikome da pretekne. Allaha radi. Još kad je dozvoljeno, alhamdulillah, Kur'anom učinjenom, mustehabom, da se natječeš, ću ja da budem najprofesionalniji u ovom fahu kojeg ja radi. Pa je uvek radi Allahanu. Kada Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio o 8 dženetskih vrata, pa vrata ovoga, pa vrata onoga. Šta kaže Abu Bekr? Pogledajte, ovo su ambicije, nema iznad. Ima li neko da će ući na sve svi osam vrata? Ja rabi, ući samo na jedna. Tako? Mi ono... Ne, Abu Bekr nije tako odgojen. Ambicije. Kaže, ima, ja mislim da ćeš ti biti taj. Kad ostvariš ambiciju, kad imaš cilj, pa defleha al-mu'minun. Ono što žele vjernici će postići. Allah Đelešanu kaže, samo želi i na tom putu ustraj, a imamo divno predavanje, kazivanje u onom prošloj sedmici kad smo govorili o šejhu Abd el-Vahabu. Divan primjer jednog današnjeg roba, Allah da ga sačuva i da ga izliči, koji ima uzvišene ambicije, ciljeve. I ostvario i molim Allah da svi ostvarimo najveću ambiciju i ovoga i onoga svijeta, to je Allahovo zadovoljstvo. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje, da ove naše trenutke provedene u spominjanju Allaha u Kabuli, da nam uprosti grijehe, uvede nas u džennete. Subhanak Allahum i hamdika, ashhadu an la ilaha illa ente, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakum Allahu khaira. Boga velikoga, ljubav je bez kraja. Vječno puni, vječno krasi prostore bez kraja. Vječno puni, vječno krasi prostore bez kraja. Allah, vječno puni, vječno krasi prostore bez kraja. Za onoga koji prosi i u vječnost nosi, od beskraja do beskraja granice su raja. Od beskraja do beskraja granice su raja. Allah, od beskraja do beskraja granice su raja. Svevišnji je darovao sve dobro islamu, dao mu je svjetlo.
svjetlo duha da razgoni tamu. Dao mu je svjetlo duha da razgoni tamu. Allah, dao mu je svjetlo duha da razgoni tamu. Ko to vidi, okreće mu lice, daje srce. A leđa je okrenuo grijehu i sramu. A leđa je okrenuo grijehu i sramu. Allah, a leđa je okrenuo grijehu i sramu.